U osnovnoj školi Svetozar Marković u Rekovcu za učenike 7. i 8. razreda Dom zdravlja u saradnji sa Centrom za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje Pomoravlje u Ćupriji organizovali su predavanje o temi alkoholizam, preventiva i posljedice. O ovoj tekako značajnoj temi učenicima ove škole govorila je Julijana Jocić iz Zavoda za javno zdravlje u Ćupriji. Ona je istakla da se alkoholizam smatra trećem bolešću savremenog sveta i ona nastaje postepeno. Prema nekim istraživanju, do prvog kontakta sa alkoholom dolazi se u proseku sa 13,5 godina. Znaci zavisnosti se javljaju oko 21. godine, dok se mladi javljaju na lečenje između 25. i 27. godine. Ona je dodala u svom izlaganju da se u alkoholizam ulazi polako i postepeno, a istakla je koje su to zablude o alkoholu. Pored učenika i njihovih nastavnika, ovom i tekako značajnom predavanju prisustvovala je i zamenik direktora Doma zdravlja u Rekovcu, dr. Snežana Stojanović. I evo šta nam je u razgovoru rekla. Na inicijativu direktorke osnovne škole Svetozar Marković iz Rekovca i na inicijativu Doma zdravlja iz Rekovca, a u saradnji sa nadležnim zavodom za javno zdravlje u Ćupriji, po prvi put u ovoj godini i posle dužeg vremena organizovano je predavanje za starosnu populaciju 7. i 8. razreda osnovne škole na temu alkoholizam, prevencija i posledice. Ove aktivnosti se sprovode delom i u svakodnevnom radu svakog lekara pojedinačno, a za ovako šire skupove opredeljen je koordinator zdravstvenog vaspitanja, konkretno iz Doma zdravlja dr. Goran Simić, koji će nadalje biti na vezi sa Zavodom za javno zdravlje, tačnije sa Centrom za promociju zdravlja i organizovati i nadalje ovakve manifestacije. Inače mogu da kažem da mi imamo odličnu saradnju sa Zavodom za javno zdravlje, imali smo je do sada, a nadam se i u budući. Pa motiv za jedno ovakvo predavanje je ne samo naša obaveza u svakodnevnom radu, već i povećan broj, čini mi se, u praksi prisutnih slučajeva delikventnog ponašanja kod dece. Sa takvim ponašanjem se obično počinje u ovom uzrasnom periodu, kada su deca u periodu puberteta, a dalje se nastavljaju tokom srednje škole. Mi imamo u planu i naredne aktivnosti. Tokom narednog meseca će biti organizovano predavanje na temu narkomanije, kako za učenike osnovne škole, tako i za učenike srednje škole u Rekovcu. I to predavanje će biti organizovano u saradnji i sa policijom, i sa sudstvom, i sa Centrom za socijalni rad. I nakon ovakvih predavanja očekujemo da ona deluju preventivno, da do takve vrste delikventnog ponašanja kod dece ne dolazi. Ovome dodajemo da će se saradnja sa Zavodom iz Ćuprije nastaviti u narednom periodu, a u edukaciji mladih, pored Zavoda, bit će uključene i druge strukture našeg društva.